Zavičajno udruženje Tuzlaka u Bijeljini osnovano je 2015. godine i okuplja veliki broj nekadašnjih stanovnika Tuzlanske regije. Pored očuvanja tradicije i običaja izbjeglih i raseljenih Tuzlaka, prevashodna pomoć je usmjerena ka povratnicima u rješavanju njihovih imovinsko-pravnih i egzistencijalnih problema te obnovi sakralnih objekata. Iz ovog udruženja napominju da je u završnim pripremama štampanje monografije o egzodusu tuzlanskih Srba. Ono što pogađa nas sa Tuzlanske regije jeste da većina ljudi koja je izbjegla iz federacije još nije uspjela da obnovi kuće, nije dobila donaciju i nije riješila imovinsko stanje. Mi ćemo se truditi da kao udruženje pomažemo svim našim povratnicima, posebno sa naše regije, ali jednostavno i neke stvari koje budu pitanje što se tiče naših Tuzlaka, pokušat ćemo da to riješimo. Perić se zahvalio gradonačelniku i skupštini grada na nesebičnoj pomoći koje je ovo udruženje do sada imalo u svom radu. Sa druge strane, gradonačelnik je istakao značaj rada ovakvih udruženja kao spone između starog i novog zavičaja. Ja moram reći da grad Bijeljina ima puno udruženja, ali moram istaći da dosta ih dobro rade, ali najbolje je sigurno su ova dva udruženja, udruženje Ilijašanja i jedno od mlađih udruženja, udruženje Tuzlaka, koji pored onoga što organizuju druženje svake godine, oni imaju puno ozbiljnijih poslova, osim sačuvanja i čuvanja tradicije, kulture i svega onog što su ostavili na prostorima koje su napustili, imaju i nešto što se zove pomoć ljudima koji još nisu završili sve oko imovinskih odnosa u bivšem zavičaju. Gradonačelnik Mičić je ovom prilikom podsjetio da je u fazi završnih priprema jedna sveobuhvatna monografija o egzodusu Srba sa prostora Tuzlanske regije i napomenuo da je grad Bijeljina odvojio značajna sredstva kako bi ova publikacija što prije ugledala svjetlo dana.